Udruženje povrtari Striža osnovano je 2005. godine i od tada konkuriše za subvencije koje opština obezbeđuje iz svog budžeta za nabavku opreme i mehanizacije. Zahvaljujući tome, rad u poljoprivredi postaje lakši, a ušteđen novac poljoprivrednici ulažu u proširivanje obradivih površina i povećanje proizvodnje. Ove godine smo konkurisali i dobili smo u vrednosti oko 1.000.000 dinara. Znači, opština nas je pomogla sa 35%, što je nama prilično velika ušteda, jer sad je sezona kada se ulaže i to je velika pomoć za svi nas, normalno za udruženje najviše. Ova mehanizacija koju ste nabavili, koliko to olakšava posao? Pa to nam dosta olakšava posao, a ujedno može i da povećamo površine pod kulturama, da bi, što kaže, na tržište izašli sa kvalitetom i kvantitetom. Jeste povećali površine koje obrađujete? Pa uglavnom, kojih znam iz udruženja, neke površine su povećane jer je malo mehanizacija nabavljena više, ova creva, totre nam koriste dosta i sistemi kap na kap. Od uvođenja novog opštinskog programa subvencionisanja samostalnih gazdinstava, paraćinski poljoprivrednici imaju obezbeđen plasman određene količine svojih proizvoda, jer opština Paraćin, dajući subvencije, praktično unapred od njih kupuje proizvode po garantovanim cenama za ishranu korisnika Narodne kuhinje i Centra za socijalni rad. Opština nas pomaže, imali smo i za Narodnu kuhinju smo konkurisali, veći broj je konkurisao, dobili smo 30.000 u novcu koje ćemo odmah sad iskoristimo za nabavku prolećne ove setve, za naftu, tako da od opštine imamo dosta pomoć za sad. Kada bi država pomogla malo više, onda bi bolje bilo za svi nas. Program subvencije udruženjima poljoprivrednika ove godine pokriva potrebe subvencionisane nabavke opreme i mehanizacije za 27 od 29 poljoprivrednih udruženja u Paraćinu koji su konkurisali i dobili subvencije. Zbog do sada najvećeg interesovanja za sprovođenje ovog programa, početna suma od 6 miliona i 600.000 uvećena je za 1 milion i 800.000 da bi se izašlo u susret zahtevima svih udruženja zainteresovanih za ovu vrstu pomoći.